Digitalno. Artificial intelligence. Augmented, odnosno potpomognuta realnost. Virtual reality. Digitalna transformacija znači uvođenje novih digitalnih tehnologija u velike organizacijske sustave i ona traje dok se ta tehnologija potpuno ne primjeni i integrira u sustav. Najčešće je to recimo digitalizacija nabave, uvođenje digitalnih odjela u tvrtke i slično. Digitalno pismene osobe, ajmo reći, znaju koristiti računalne tehnologije i koristiti se internetom da dođu do informacija, podataka, znaju ih obraditi, znaju stvoriti sadržaj na temelju toga. Cjeloživotno učenje zamišljam na način da konstantno pronalazim načine na koje mogu više naučiti o specifičnom zanimanju ili djelatnosti kojom se želim baviti ili koja mi je jednostavno privlačna. Prakticiram ga na način da konstantno pronalazim nove web stranice ili usluge na kojima mogu online naučiti nešto novo putem tečaja, videa ili jednostavno članaka. Hashtag je oznaka koju pridodajemo na određeni tekst ili fotografiju za koju želimo da bude prepoznatljiva na internetu. Pa 5G će nam omogućiti puno veće brzine interneta. To je bitno zbog toga što je količina podataka koja se prenosi danas puno veća nego količina podataka prije 10 godina, čak i prije godinu dana.